Dobroveče, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastaće se sutra sa generalnim sekretarom NATO-a Jensom Stoltenbergom. Sa Stoltenbergom će odvojeno razgovarati i premijerka Ana Brnabić. Kako je najavljeno iz predsedništva, sastanak predsednika Vučića i generalnog sekretara Alijanse biće održan u 9 sati i 30 minuta u zgradi generalnog sekretarijata predsednika Republike na Andrićevom vencu. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg u okviru posete regionu danas boravi u Sarajevu. Srpska akademija nauka i umetnosti obeležava 182 godine od osnivanja, a predsednik ove institucije, akademik Zoran Knežević, istakao je da SANU ostaje nacionalna akademija duboko ukorenjena u naš narod. Svečanosti su prisustvovali i predsednik Srbije Aleksandar Vučić i patrijarh Porfirije. Govoreći o SANU, Vučić je rekao da će država pomoći u finansijskom smislu u podizanju lestvice kulturno-obrazovne vertikale. Ovogodišnji dobitnici medalje SANU su iz oblasti prirodnih i tehničkih nauka akademik Vladimir S. Kostić i iz oblasti društvenih i humanističkih nauka akademik Gojko Subotić. Njima su na Svečanoj akademiji uručene medalje. Vlada Srbije usvojila je na današnjoj sednici zaključak o isplati 20.000 dinara pomoći zaposlenima u Pošti Srbije. Jednokratna pomoć trebalo bi da bude isplaćena do 25. novembra. Isplata jednokratne pomoći svim radnicima, izuzev rukovodstvu, dogovorena je sporazumom koji su u sredu potpisali predsednica Vlade Srbije Ana Brnabić i predstavnici sindikata Pošte Srbije koji su štrajkovali 3 sedmice. Političke stranke, koalicije političkih stranaka kao i grupe građana mogu do nedelje 26. novembra da podnesu liste kandidata za parlamentarne izbore raspisane za 17. decembar, a Republička izborna komisija do sada je proglasila 10 izbornih lista. U nedelju 17. decembra biće održani i lokalni izbori u 65 gradova i opština kao i pokrajinski izbori. Od juče na području policijske uprave u Sremskoj Mitrovici registrovane su 3 saobraćajne nezgode. U saobraćajnoj nesreći na području Sremske Mitrovice jedna osoba je izgubila život. Juče je obeležen svetski dan sećanja na žrtve saobraćajnih nezgoda. Samo u toku ove godine na drumovima u Srbiji stradala je 431 osoba, među njima i 10 dece. U znak sećanja na žrtve u Narodnoj skupštini Srbije otvorena je izložba Tačka prekida život pre i posle saobraćajne nezgode. Amatersko pozorište Mirko Tatalović Ćira iz Nove Pazove u subotu je premijerno odigralo predstavu Čuješ li mama moj vapaj, koju je po tekstu Vojislava Savića režirao Aleksandar Bako. On potpisuje i kostime, scenografiju i izbor muzike. U devetočlanom ansamblu, pored glumaca iz Nove Pazove, igraju glumci iz Stare Pazove, Inđije i Golubinaca, kako dugogodišnji pozorišni stvaraoci, tako i debitanti. U glavnoj ulozi oca porodice, koja doživljava niz tragikomičnih situacija, našao se Milan Dudić. Predstava je imala svoju premijeru pred punom pozorišnom salom u Novoj Pazovi, a na početku događaja Spasoje Milić, upravnik pozorišta, pozvao je sve da aplauzom odaju počast nedavno preminulom Žarku Lauševiću. Sinoć je u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi nastupio džez pijanista Matija Dedić, sin preminulog legendarnog jugoslovenskog kompozitora i pevača Arsena Dedića i pop heroine Gabi Novak. Svirao je i improvizovao u džez maniru kompozicije svog oca sa albuma Matija svira Arsena. Na oduševljenje publike na scenu je izašao sam i za klavirom izveo nekoliko vanvremenskih Arsenovih numera, među kojima su Sve što znaš o meni, Kuća pored mora, Moderato kanabile i Tvoje nježne godine. Matija je pohvalio publiku u sali kao i beli šimel klavir koji je ovom prilikom iz hola premešten na veliku scenu. Ana Jašo, predstavnica Skuda Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove, osvojila je prvo mesto stručnog žirija za interpretaciju na 57. festivalu u Pivničkom polju, koji je ovog vikenda održan u Pivnicama. Ana je ovo druga pobjeda na najstarijem festivalu slovačke narodne pesme, gde je učestvovala već nekoliko puta, a prvu nagradu prvi put je osvojila 2006. godine kao predstavnica Boljevaca. Drugi predstavnik Stare Pazove bio je Daniel Molnar, kome je ovo drugo učešće na pomoću
pomenutom međunarodnom festivalu u pivnicama koje traje 3 dana. Ove godine je okupio 29 izvođača iz cele Vojvodine, takođe iz Hrvatske i iz Bugarske. Tamara Grčić iz Nove Pazove osvojila je zlatnu medalju na Balkanskom karate šampionatu za kadete, juniore i mlađe seniore koji je proteklog vikenda održan u Ljubljani. Tamara je u svojoj kategoriji do 50 kg za mlađe seniorke pobedila reprezentativku Turske, Makedonije i u finalu reprezentativku takozvanog Kosova i tako zauzela prvo mesto. Inače, Grčićeva je pre samo 2 meseca postala i seniorska šampionka. Tamaru, članicu karate kluba UNSU, narednog vikenda očekuje nastup na svetskoj ligi u Portugalu. Zlato sa Balkanskog šampionata doneo je još jedan reprezentativac Srbije, Đorđe Grubić iz karate kluba Mladost Nova Pazova, koji je postao juniorski prvak Balkana. Na Balkanskom prvenstvu u Sloveniji mečeve je na poziv Karate Federacije Srbije i Balkanske karate federacije sudila svetski sudija Anđelka Šavija iz Nove Pazove. U 7. kolu Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije za odbojkašice u Staroj Pazovi je odigran derbi između jedine dve neporažene ekipe do sadašnjeg toka šampionata Jedinstva iz Stare Pazove i Tenta iz Obrenovca, u kome su Staropazovčanke slavile sa 3:2. Počelo je boljom igrom ekipe iz Obrenovca u prvom setu i greškama domaćih odbojkašica u napadu i servisu za 19-25. Staropazovčanke pak uzvraćaju u drugom i trećem setu 25-16 i 25-16 za vojstvo od 2:1. Tent nema nameru da se preda i nakon više propuštenih set lopti ipak dobija 4. set 21-25. U taj brejku Jedinstvo u finišu ima više koncentracije za 15-12, konačnih 3:2 i status jedine neporažene ekipe u Superligi. U narednom kolu Jedinstvo će gostovati ekipi Spartaka u Subotici, a onda u Ligi šampiona 29. novembra dočekuje francuski Milos. U poslednjem 9. kolu prvog dela prvenstva Superlige Srbije kuglaši Jadrana izgubili su u Golubincima od Novobečejskog Jedinstva rezultatom 2:6. Novobečejci su u Golubince došli sa velikim ambicijama, iako su bili 3 mesta ispod Jadrana. Golubinčani, iako nisu upisali 2 nova boda, nastavljaju borbu sa ciljem da ostanu u Superligi. Ovim porazom kuglaški klub Jadran prvi deo takmičenja završio je na 6. mestu na tabeli sa 7 bodova. Nastavak prvenstva je krajem januara 2024. godine. Sutra oblačno sa kišom i lokalnim pljuskovima. Uveče i noću na planinama jugozapadne Srbije sneg. Najniža jutarnja temperatura od 1 do 8, najviša dnevna od 8 do 11 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri.